Rekonstrukcija zgrade škole koštala je 80.000 maraka. Sredstva za ovu namjenu obezbijedilo je Ministarstvo prosvjete i kulture Republike Srpske. Obnovljenoj školi najviše su se obradovali učenici. Ranije nije bilo lijepo, a sad jeste lijepo. Šta ti je najljepše? Sad kad sam u novoj školi. Šta ti se sviđa u ovoj novoj školi? Učionica, Šta još? nova tabla Šta još? i nove klupe, nisu više stare. Zaposleni u školi kažu da su sada stvoreni uslovi za normalno odvijanje nastave. Djeca su zadovoljna, mislim da su zadovoljni roditelji čija djeca idu u ovu školu i mislim da je ovo jedna od većih investicija na području mjesne zajednice u Lajići u zadnjem vremenskom periodu. Ova škola je bila dosta dotrajala, tabla, vanjski WC, tako dalje, a sada stvoreni su uslovi da se nastavni proces odvija u najboljem redu. Petogodišnju područnu školu u Vlajićima pohađa svega 20 đaka. I osim te činjenice, ova obnova škole budi nadu da će u narednom periodu u učionicama biti više đaka.